Na zvaničnoj stranici Asocijacije teniskih profesionalaca ATP-a objavljen je spisak najboljih mečeva za ovu godinu. Prvo mjesto pripalo je Novaku Đokoviću i Andyju Mariju. Prvi i treći teniser planete odigrali su sjajan meč u Šangaju. Najbolji teniser svijeta slavio je poslije preokreta 2-1. Naročito zanimljiv bio je treći set koji je Novak Đoković dobio u tie-breaku 13-11. Inače, Nole je tokom meča spašavao i vezane meč lopte. Drugo mjesto pripalo je Milošu Raoniću i Janku Tipsareviću. Duel je odigran na početku sezone, a teniser iz Kanade, crnogorskog porijekla, slavio je poslije tri tie-breaka i to nakon što je izgubio prvi. Na mjestu broj 3 našao se ponovo Đoković, ovaj put zbog okršaja sa Federerom u finalu Masters Cupa u Londonu. Još jedan veliki povratak tenisera iz Srbije. Među prvih pet su još dueli Del Potro Federer iz Bazela te Isner Đoković iz polufinala Indian Wellsa.